Evo, u skladu sa onim što smo prije 7 ili 8 dana kad smo izašli ovdje, rekli da smo napravili skupštinsku većinu i da ćemo razgovarati sa svim političkim subjektima u gradu Bijeljina oko funkcionisanja vlasti u budućnosti. Mi smo i danas održali sastanak koji je zakazan prije nekoliko dana sa SNSD-om s ciljem da vidimo kako će funkcionisati gradska skupština koja je zakazana u četvrtak 17. Mi smo danas jasno rekli da je Srpska demokratska stranka zajedno sa PDP-om i drugim političkim subjektima napravila skupštinsku većinu koja će imati 20 odbornika i da će to biti buduća vlast u narednom periodu. SNSD, Socijalistička partija i ova treća partija, oni će biti, vjerujem, konstruktivna opozicija i danas smo to jasno rekli SNSD-u i razgovarali s njima. Ja im se zahvaljujem što su se odazvali na poziv na ovaj sastanak iz razloga što kad sam govorio prošli put o formiranju skupštine i skupštinski rad i tijela, rekao sam da za ovaj grad je najbolje da na projektima koji su od zajedničkog interesa i na projektima koji su zajednički projekti viših nivoa vlasti, savjeta ministara i vlade Republike Srpske, da tu moramo sarađivati i da ćemo u interesu građana sarađivati. Zato najveći dio danas večerašnjeg sastanka je protekao upravo u tome da zaštitimo Sembjer od poplava, što je nadležnost vlade Republike Srpske, ali ima i djelimično i rade gradske uprave, da završimo autoput Bijeljina Brčku Rača, da napravimo studentski centar u kasarni, a tu je zajednički projekat i savjeta ministara i vlade Republike Srpske i grada Bijeljine i naravno kanal kroz grad, autobusku stanicu, sve te značajne projekte u gradu koji su neophodni. Zato smo mi danas razgovarali da na normalan civilizovan način podijelimo odgovornost i da u gradskoj upravi u gradu Bijeljine bude veća odgovornost prema građanima i da ti svi projekti uspiju. Danas se Savez za promjene donio odluku da ne sarađuje i da nema nikakve saradnje sa SNSD-om. Pa vidite, da ovaj sastanak je zakazan bio prije na Savez za promjene i ja sam bio danas na Savez za promjene i to će stojati. Mi ćemo nastaviti aktivnost. Mi imamo predsjedništvo stranke u četvrtak, ali to ne govori da projekti koji su jako bitni i najznačajniji za grad Bijeljina treba da se zaustavi, treba da stanu. Mi smo reagovali danas kao Savez za promjene na upravo ovo što sam večeras pričao, na to da je predsjednik Republike Srpske, koji treba da bude predsjednik svih građana Republike Srpske i jeste predsjednik svih građana Republike Srpske, da ne može da kaže u gradovima gdje i opštinama gdje nismo pobijedili ne može se raditi ni jedan projekt. Mi upravo pričamo o tim projektima i upravo hoćemo da te stvari demantujemo i da ovaj grad ima jednak tretman od strane i viših nivoa vlasti, kako vlade Republike Srpske, tako i savjeta ministara. Savez nezavisnih socijaldemokrata i rukovodstvo gradskog odbora Bijeljina večeras se odazvao pozivu gradonačelnika gospodina Mičića i Srpske demokratske stranke. Kao što je rekao gradonačelnik, teme su bile funkcionisanje skupštine grada Bijeljina i ovi ključni projekti koji će se dešavati u nekom narednom periodu. Mi imamo svoj stav, mi ostajemo opozicija, djelovat ćemo opoziciono jer se naše ideološki i sve ostale ciljevi u rukovođenju i upravljanju gradom Bijeljina razlikuju u nekim segmentima i u nekim dijelovima, ali svakako da smo saslušali večeras i gradonačelnika i rukovodstvo stranke